Najbolji tenisar sveta, Novak Đoković, je pre nekih 20-ak dana završio posao oko kupovine vile u Marbelji, Španiji, a reč je o imovini koju redovno iznajmljuje sa ciljem da se što bolje pripremi za deo sezone koji se igra na šljaci. S tom posljednjom akvizacijom, njegova lista ulaganja u nekretnine sad vredi više od 30 miliona evra. Upravo u toj vili u Španiji, najbolji igrač planete, proveo je prvi deo karantina zbog virusa korona, a sada je odlučio da izdvoji oko 10 miliona evra za kupovinu iste. Čini se da vlasnik 17 Grand Slam titula planira da se preseli iz Monte Carla, kako javljaju pojedini srpski mediji, pa je Marbelja upravo rešenje zbog blizine i prijatnije klime. Šta se posjeduje od nekretnina Novak Đoković? Stan u Monte Carlu koji vredi najmanje 5 miliona evra, a ima i dva stana na Manhattanu, kao i stan u Majamiju. Navodno je ukupna vrednost tih stanova oko 12 miliona evra. Vlasnik je novog penthausa od 250 kvadrata u elitnom beogradskom naselju West 65, a navodno je za tu nekretninu dao 550.000 eura. Također posjeduje i stan u elitnom naselju Porto Montenegro u Tivtu, koji vredi oko 2,2 miliona evra i služi mu za krstarenja po Jadranu. Tu su još brojne druge nekretnine, a procjenjuje se da sve zajedno vrede više od 30 miliona evra. Novak Đoković je teniser koji je najviše zaradio u istoriji tenisa, samo od nagrada na turu, gdje naračunamo sponzorske ugovore. Procjenjuje se da je težak oko 150 miliona dolara.